Dobro večer, ja sam Zana Džubur. U Dnevniku 3 objavljujemo. Vlada Crne Gore proglasila trodnevnu žalost zbog tragedije na Cetinju gdje je ubijeno 11 osoba. Večeras svečano otvoren 28. Sarajevo film festival. Čavara najavio imenovanje sudija Ustavni sud, potpredsjednici federacije tvrde krši Ustav. Kineski avioni prešli središnju liniju tajvanskog Moreuza. Vlada Crne Gore večeras je proglasila trodnevnu žalost povodom velike tragedije koja se danas dogodila u Cetinju, saopštio je premijer Dritan Abazović. U cetinskom naselju Medovina u pucnjavi je ubijeno 11 osoba, među kojima je dvoje djece. Šestoro je povrijeđenih, među kojima i pripadnik policije, potvrđeno je iz uprave policije. Tragediji je prethodio porodični sukob, nakon čega je napadač nasumice pucao na prolaznike na ulici. Napadač je pucao i na policiju, a u tom obračunu je ubijen. Prema nezvaničnim saznanjima, napadač je 34-godišnji muškarac koji je pucao i na djecu. Taj dio grada je blokiran. Po dolasku u bolnicu konstatovana je smrt kod jedne muške i jedne ženske osobe. Dvije ženske i jedna muška osoba nakon zbrinjavanja upućeni su u klinički centar Podgorica. Dvije osobe su hospitalizovane u našoj ustanovi i van životne su opasnosti. Jedan pacijent sa lakim tjelesnim povredama nakon zbrinjavanja pušten je na kućno liječenje. Svečanom ceremonijom u Narodnom pozorištu Sarajevo večeras je zvanično otvoren 28. Sarajevo film festival. Dodijeljena su Počasna srca Sarajeva, a festivalski program počeo je projekcijom filma Trouga od tuge, dobitnika Zlatne palme na ovogodišnjem festivalu u Kanu. Glavni grad Bosne i Hercegovine vrvi brojnim svjetskim i regionalnim filmskim profesionalcima koji će zajedno sa građanima i turistima sve do 19. augusta uživati u brojnim filmskim projekcijama i pratećim festivalskim sadržajima. Na otvaranju, u znak priznanja za izuzetan doprinos filmskoj umjetnosti, švedskom reditelju Rubenu Ostlundu i ukrajinskom reditelju, scenaristi i producentu Sergeju Loznici uručeno je Počasno srce Sarajeva. Retrospektiva filmova Sergeja Loznice biće prikazana u okviru festivalskog programa posvećeno u znak priznanja za izuzetan doprinos filmskoj umjetnosti. Ova nagrada mi toliko znači. Htio bih da iskoristim ovu priliku da se zahvalim Sarajevo Film Festivalu, da se zahvalim Jovanu i njegovom timu na podršci i generalno svemu onom u čemu su me oni podržavali u mom radu do sada. U ovogodišnjem programu publika ima priliku pogledati 235 filmova iz 62 zemlje u 19 programa, od čega će 51 premijerno prikazani film iz regije u 4 takmičarske selekcije Sarajevo Film Festival učiniti najvećom prezentacijom kinematografija jugoistočne Evrope na svijetu. Na otvaranju dobitnik Zlatne palme iz prošlogodišnjeg Kanskog festivala, Trouga od tuge Rubena Ostlunda, na zatvaranju svjetska premijera novog filma Pjera Žalice, Praznik rada, tako da vjerujem da su te dvije tačke pokrivene. Između toga, sjajan program na open airu koji vjerujem da će privući najširu publiku, dokumentarni filmovi kratki, igrani filmovi, dakle mnoštvo, tu je dosta zanimljivog iz BH kinematografije. Malo je manje filmova finalizirano u odnosu na prethodne godine, u odnosu posebno na one predpandemijske godine, ali ipak na kraju to nije bilo više od 10% manje. Svakako jedan vrlo raznovrstan program, imamo 3 debitantska filma, no međutim i ovi filmovi koji ne pripadaju debitantima, pripadaju jednoj mladoj generaciji, ali opet generaciji zrelih autora. U 4 takmičarske selekcije igranog dokumentarnog kratkog i studentskog filma 18 filmova će zabilježiti svjetsku, 3 međunarodnu, 1 evropsku, 25 filmova regionalnu i 1 bosansko-hercegovačku premijeru. Apsolutno da. Festivalske sadržaje možete pratiti i sutra na programu BHT1. U nastavku i ostale aktualnosti iz naše zemlje, predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara najavio je da će imenovati 4 suca Ustavnog suda Federacije BiH. Naveo je to u pismu upućenom visokom predstavniku Kristijanu Šmitu. Pismo Šmitu uputili su i potpredsjednici Federacije BiH Milan Dunović i Melika Mahmudbegović, koji su naveli da Čavara samo inicijativno i mimo procedura
poziva kandidate za sudije Entitetskog ustavnog suda. Na odgovor predsjednika federacije reagovala je ambasada SAD-a u Sarajevu. Njegove stavove ocijenili su arogantnim, te ga upitali koje su korake on i njegove kolege preduzele kako bi riješili probleme i ublažili tenzije. Hrvatski narodni sabor pokrenut će službenu inicijativu da Bosna i Hercegovina prizna Jerusalem kao glavni grad Izraela, saznaje BHRT. Ova inicijativa se najavljuje nakon što je izraelska ambasada za BiH sa sjedištem u Tirani u službenom dokumentu podržala hrvatski prijedlog izmjena izbornog zakona. Reagovao je i predsjednik jevrijske zajednice u Bosni i Hercegovini Jakub Finci, kritikujući Izrael zbog, kako navodi, miješanja u unutrašnje odnose u BiH. U izjavi za izraelski list je istakao da ga čudi postupak Izraela, napomenuvši da bi se predloženim izmjenama umanjio politički značaj Jevreja, Roma i drugih manjina u Bosni i Hercegovini. Glavni tužilac Tužilaštva Bosne i Hercegovine Milanko Kajganić donio je odluku o premještanju Dijane Kajmaković sa pozicije šefa odjela za organizovani kriminal na mjesto jednog od rukovodilaca u odjele za ratne zločine. Kajganić je naveo da njeno premještanje nije povezano sa istragama u vezi organizovanog kriminala, a koje su pokrenute na osnovu informacija dobijenih iz Sky aplikacije. Kako je rekao Kajganić, Kajmaković već duži period ne radi na tim predmetima. Posjećamo, ime tužiteljice se spominje u Sky aplikaciji koju su koristili osumnjičeni za kriminal, ali još nije poznato u kojem kontekstu. U akciji Polisa MUP-a Republike Srpske uhapšene su 4 žene, među kojima i jedna policajka. Sumnjiče se za krivična djela na štetu osiguravajućih društava u BiH i Srbiji. I ovo je samo jedna u nizu akcija u kojima se hapse pripadnici sigurnosnih struktura u Bosni i Hercegovini, u kojoj mjeri su prisutni kriminal i korupcija u tim redovima. Učestala hapšenja pripadnika MUP-a, SIPE, OBE, granične policije, oružanih snaga BiH posljednjih mjeseci, koji su direktno ili indirektno sarađivali i štitili pripadnike kriminalnih grupa iz regiona, u velikoj mjeri su doveli u pitanje integritet bezbjednostnih agencija u Bosni i Hercegovini. Evo šta o tome misle građani. To je van pamet. Van pamet. I vjerovatno ako to rade imaju interesa, imaju i oni su u talu s njima i onda to tako ide. A to je inače tako svugdje. Dokaz da država nije čista, da se u vlasti nalaze ljudi koji nisu čisti. Iako organizovanog kriminaliteta ne može biti bez pripadnika vlasti. Razlog za kriminal i korupciju u agencijama za sprovođenje zakona profesor Predrag Čeranić vidi u lošoj obrazovnoj strukturi kadrova i njihovoj vezi sa moćnim političarima. Kao najslabiju kariku u vrhu piramide označava upravo politiku. Žalosno je što organizovane kriminalne grupe imaju svoje ljude u maltene svakoj agenciji za provođenje zakona. Informacijama se trguje, maltene stiče tusak da svako ima svoju cijenu. Najvažnije je da se ljudi iz politike zauzmu za njih. I tako nam je na vrhu te piramide u sektoru bezbjednosti, ali nažalost i po dubini. Stručnjak za bezbjednost Duško Vejnović vjeruje da je većina bezbjednostnih institucija u Bosni i Hercegovini radi u skladu sa zakonom, no problem je, kaže, u tome što su korumpirani pojedinci uvezani sa kriminalnim miljeom te su pod zaštitom institucija vlasti. Međusobno nemaju povjerenje i potpunu razmjenu informacija, da jedni drugima daju selektivne informacije, što otvara međuprostore za pojedince i organizovane grupe da idu ispred njih. Bilo bi više nego dobro da se to klupko odmota do kraja. Ja naravno nisam optimista zato što se takva klupka nikad ne odmotaju do kraja, nego se naprave 3, 4, 5, 6 promotivnih hapšenja da se pokaže da država nešto radi. I građani i stručnjaci za bezbjednost vjeruju da je većina pripadnika bezbjednostnih agencija časna i poštena, ali da bi se zarad zaštite ugleda ovih institucija odgovorni trebali odlučnije obračunati sa korumpiranim pojedincima. Deset kineskih aviona prešlo je liniju razgraničenja u tajvanskom Moreuzu, saopštilo je Tajvansko ministarstvo odbrane. Iz kabineta predsjednice Tajvana navedeno je da je vojna prijetnja za ovaj otok i dalje visoka, te da se Tajvan neće upuštati u eskalaciju sukoba niti izazvati sporove,
ali je čvrsto riješen braniti suverenitet i štititi demokratiju i slobodu. Ruski predstavnik pri Ujedinjenim nacijama, Vasilij Nebenzija, izjavio je da Rusija ne podržava prijedlog kreiranja demilitarizovane zone oko nuklearne elektrane Zaporožje, jer je to može učiniti ranjivom. Ne isključuju mogućnost terorističkih napada na elektranu. Ranije je generalni sekretar UN-a Antonio Guterres pozvao na povlačenje vojnog osoblja i vojne opreme iz elektrane i na izbjegavanje vojnog djelovanja u njenom okruženju. Iz Agencije za atomsku energiju poručili su da granatiranje ne ugrožava okupiranu ukrajinsku nuklearku. Rusija je ponovo probila dno u svjetskoj historiji terorizma. Niko drugi nije koristio nuklearnu elektranu, dakle očigledno da bi ugrozio cijeli svijet i da bi postavio neke uslove i apsolutno svi u svijetu treba da reaguju odmah da protjeraju okupatore sa teritorije Zaporoške nuklearke. To je globalni interes, a ne samo ukrajinska potreba. Objavljeni su dijelovi izvještaja agenta FBI-a o pretresu kuće Donalda Trumpa na Floridi u kojima je navedeno da su među materijalom traženi i tajni dokumenti o nuklearnom oružju. Dijelovi izvještaja uslijedili su nekoliko sati nakon što je državni tužilac rekao da je lično odobrio vladin zahtjev za nalog za pretres i otkrio da je Ministarstvo pravde zatražilo od suda na Floridi da se nalog otpečati. Bivši američki predsjednik Donald Trump podržao je objavljivanje dokumenata za pretres imanja te dodao da je istraga bila nepotrebna i politički motivisana. Ja sam i snažan interes javnosti je za ovu istragu. Osuđujem verbalne napade na osoblje FBI-a i Ministarstva pravde tokom istražnih radnji u ovom slučaju. Neću ćutke stajati po strani kada je njihov integritet nepravedno napadnut. Hiljade Brazilaca izašlo je na ulice zbog zabrinutosti da će predsjednik Jair Bolsonaro pokušati da ostane na vlasti čak i ako bude izgubio izbore u oktobru. Demonstranti su marširali u nekoliko gradova u odbranu demokratije zbog straha da lider krajnje desnice neće poštovati ishod glasanja. Bolsonaro je više puta pokušavao da diskredituje brazilski glasački sistem. Kritičari predsjednika izrazili su strah da se sprema slijediti primjer bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa i navode široko rasprostranjenu prevaru ako izgubi izbore. Samsungov nasljednik Li Yong, osuđen za mito i pronevjeru 2017. dobio je posebno predsjedničko pomilovanje kako bi pomogao u prevazilaženju nacionalne ekonomske krize, saopštilo je danas Južnokorejsko ministarstvo pravde. Li je dva puta bio u zatvoru zbog podmićivanja bivšeg predsjednika. Vlada Južne Koreje je opravdala taj potez, rekavši da je lider najveće kompanije u zemlji potreban kako bi predvodio ekonomski oporavak nakon pandemije. Pomilovanje poslovnih tajkuna usmjerena su na prevazilaženje ekonomske krize kroz posticanje poslovnih aktivnosti. Nepoznati počinioci provalili su jutros vrata crkve rođenja Presvete Bogorodice, oskrnavili oltar, razbacali predmete u crkvi te opljačkali crkvu. Odnesen je novac iz kutije za dobrovoljne priloge kao i novac iz kutije humanitarnog društva Dobrotvor. Istovremeno je opljačkana i crkvena prodavnica. Iz MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona poručuju da su izvršili uviđaj te da rade na otkrivanju počinilaca krivičnog djela. U Bosni i Hercegovini je potvrđeno 366 novih slučajeva zaraze koronavirusom i 3 smrtna slučaja od posljedica zaraze. U Republici Srpskoj 106 novozaraženih i 1 preminuli, u Federaciji BiH 209 novih slučajeva zaraze i 2 smrtna ishoda, u Brčko distriktu 51 novozaraženi. Sindikati i uprava Željeznica Republike Srpske pronašli su kompromisno rješenje. Umjesto traženog linearnog povećanja plata u iznosu od 150 maraka, dogovor je da u narednih 6 mjeseci gotovo 2000 zaposlenih primaju regres od 100 maraka. Predstavnici sindikata postignutim dogovorom su djelimično zadovoljni. Pokušat ćemo to da od nove godine budžetom ugradimo u plate,
nismo mogli da idemo na povećanje plata iz nekih objektivnih razloga, ali ovo je ono što je u ovom trenutku, mislim, da su radnici zadovoljni, da će biti zadovoljni i da uprava će to moći da ispunite obaveze. Sindikat državnih šinskih vozila je relativno samo zadovoljan, djelomično zadovoljan, zato što ovim regresom od 600 maraka u 6 mjeseci će dobiti svi neko povećanje, dok bi nekim povećanjem plate na koje smo mi išli bili bi radnici sa najnižim primanjama, ne bi osjetili ništa na plati, zato što su debelo ispod najniže plate. Tako da je ovo jedno kompromisno rješenje. U toku 2022. i u narednom periodu da se borimo za nove poslove, da ostvarenjem poslovnih rezultata i svojih realnih prihoda ostvarujemo prihode i da te prihode ravnomjerno dijelimo na lična primanja zaposlenih, da li su to kroz plate, regrese i sve druge naknade. Najbolja BH plivačica Lana Pudar počela je svoj nastup na Evropskom prvenstvu u Rimu nakon što je u jutrošnjim kvalifikacijama discipline 50 metara delfin izborila plasman među 16 najboljih. U polufinalu je ostvarila 10. mjesto i tako ostala bez nastupa u sutrašnjem finalu ove discipline. Kao najmlađa učesnica polufinala, mlada Mostarka je ostvarila dobar utisak, još jednom pokazavši ogroman potencijal. Lana će na prvenstvu Europe još nastupiti u trkama 100 i 200 metara delfin, što i jesu njene primarne discipline, te u njima možemo očekivati još bolje rezultate. Na Evropskom prvenstvu u Rimu danas su nastupila i dva naša predstavnika u kvalifikacijama na 100 metara slobodnim stilom. U konkurenciji 79 plivača, Adi Mešitović je završio na 50. a Nikola Bjelajac na 65. mjestu. Utakmicom u Trebinju između Leotara i Veleža počelo je peto kolo MTEL Premier Lige Bosne i Hercegovine. Hercegovački derbi završen je rezultatom 1-0. Sutra se igraju tri utakmice od 17 sati u Banovićima, će igrati stari rivali Sloboda i Borac. Pola sata kasnije počinje duel između Posušja i Sloge, dok sutrašnji program utakmicom od 21 sat zatvaraju Željezničar i Tuzla City. U nedjelju se igra jedna utakmica, a u Doboju kod Kaknja od 17.30 se sastaju Igman i Sarajevo. Utakmica Zrinski-Široki Brijeg je odložena. Toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji i laku noć.